الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova koji nas je počastio da smo od onih koji nastoje da uče korisno znanje, znanje koje će koristiti i na ovom i na budućem svijetu. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da spoznamo istinu i da je slijedimo i molimo gospodara da nam zabludu pokaže kao zabludu i da je se klonimo i da nas milošću svojom on uvede uzvišeni među iskrene robove svoje. Amin. Rabbel alamin. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo evo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje čitamo ovdje u ovom našem tabačkom mešćidu. Iznova sam dolazeći ovdje i razmišljajući koliko bereketa u ovom mjestu ima, sjetio se da nije smisao u tome da čovjek ima puno stvari u životu, nego je smisao u tome da mu Allah ono malo stvari koje ima bereketa dadni. I zato je najljepša definicija bereketa ono što stalno ponavljamo. Bereket ili Božji blagoslov je kad ti Allah uzvišeni u malo dadni je puno. Imate ljudi koji imaju malo prijatelja, ali su to prijatelji koji bi za njih dali sve što imaju da bi to prijateljstvo sačuvali. Imate ljudi koji nemaju puno novca i nemaju puno imetka, ali sa to imetka oni su zadovoljni, mogu da kupe sve što im treba, zato što imaju bereketa. Imate ljudi koji nemaju puno, da kažem, utjecaja u društvu, ali Allah im je dao bereke da može da utječe otac na svoje dijete, da može muž da utječe na svoju suprugu, supruga na svoga muža. I oni žive u svome ambijentu, u zadovoljstvu, ljubavi i smirenosti. Dakle, bereket je kad je Allah u malo dadne puno i zato uvijek tražimo taj bereket. Allah je nas počastio da budemo od onih koji su nastavili da ono što su generacije prije nas u tabačkom mešćidu ovde, na čemu su se odgajali, da mi to nastavimo da nosimo i uvijek molim gospodara da nas na tom putu, ako Bog da sačuva, održi i pomogne. Allah je kadar da učini sve ono što mi ni zamisliti čak ne možemo. Pitali su jednog velikana da li postoji, kad hoću da krenem putem do cilja, da li, kaže, postoji duži ili kraći put do tog cilja. A onda mu ovaj velikan kazao, nema ni dužeg ni kraćeg puta, samo ima pravi put. Nekad je pravi put duži, nekada je kraći. Ali poenta u tome da insan nikad ne smije skrenuti sa pravog puta. Puno je danas ljudi oko nas koji kraćim nekim putem, nekim kraticama, želi da dođu do cilja. A puno je oni koji sebe opterete i zanemare neke dozvoljene stvari i onda krenu nekim dužim putem da dođu do cilja i zapravo otežaju sebe. Postoji pravi put. Pravi put je put istine, put znanja, put da učimo znanje o gospodaru, da učimo šerijatskim propisima, da se odgajamo u džamijama i da iznova budemo u vezi sa Allahom dželešanom. I zato uvijek molimo gospodara da nam bereket podari u znanju, u društvu, u nauci, da nam bereket podari u našem boravku pred internetom. Jer neko provodi trenutke pred mobitelom ili pred laptopom, kompjuterom u nekoj besposlici, u nekoj slušanju nekih stvari koje su beskorisne, u nečemu što nikakve koristi ni dunjaločke nema. Niti je nauka, niti je znanje, niti je biznis, jednostavno danguba. Šeitan je zadovoljan sa tim. Allah je tebe i mene počastio, ja u najmanju ruku da ga spominjemo sada. A on je taj koji zna za hal naše srca i molimo Allaha da budemo od onih koji su iskreni u tom spominjanju Allaha u dželšanuhu imena. Draga braćo i poštovane sestre, mi ćemo nastaviti sa čitanjem hadisa iz zbirke imama Buharije. Prije toga, evo da se podsjetimo da ovaj koronavirus koji nas je na neki način potpuno usmjerio u jednom drugom pravcu i rada i djelovanja i svih naših aktivnosti na neki način se intenzivirao u zadnje vrijeme. Evo, mi moramo da svi generalno budemo svjesni da to iskušenje i taj izazov virusa zaista je prisutan i znamo svi ljude koji su obolili, znamo da generalno
istina je ta viruza postoji, da nije nešto što treba relativizirati, nešto što treba ignorirati, treba voditi računa o svim onim preporukama, čuvati svoje zdravlje, vjera nas tome uči, ali bih ja volio ovdje jednu drugu dimenziju, pošto svi ovih dana intenzivno pričaju o virusu, opet o zatvaranju granica, opet o tome da je puno ljudi koji su bolesni, o novim nekim klasterima. Ja bih volio ovdje jednu stvar da podsjetim sebe i vas. Molim Allah da nas čuva tog virusa, to je bolest koja postoji, ne negiramo je. Ali postoje virusi koji su oko nas, a koji su puno opasniji od ove korone. I lijek za te viruse jeste sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treba čovjek da čuva svoje zdravlje. Treba čovjek da vodi računa da ga i virus ne zahvati i da tijelo njegovo bude zdravo i da jednostavno održi svoj život svoga tijela zdravim. To je obaveza vjerska. Ali je još puno važnije da čovjek vodi računa da virusi ne napadu njegovo srce. Jer bolest kad je fizička, kad je materijalna, kad je bolest, da kažem, ovo svjetska, u smislu da je bolest koja je vidljiva, opipljiva golim okom, ona možda ima najveću posljedicu bolesti, ne daj Bože, smrt na ovome svijetu. Ali kada je bolest u čovjekovom srcu, kad virus uđe u čovjekovo srce, to je nešto što će imati posljedicu na dunjalku, na budućem svijetu. I zato virusi koji su oko nas, to su virusi, na primjer, zavidnosti, virus oholosti. Pogledajte, virus zavidnosti, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, zaista zavidnost uništava čovjekova djela. Kao što drva, odnosno kao što vatra pojede drva, kao što vatra uništava drva. Kad mi znamo za sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, onda mi liječimo svoje srce od ove bolesti. A ova bolest svakog dana napada. Do sudnjeg dana će da napada i da nagriza ljudska srca. Virus bolesti oholosti. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće ući u džennet ko bude imao trun oholosti. Kako je to opasna posljedica ove bolesti o kojoj malo ljudi razmišlja. Šta je, kaže, oholost Allahu poslaniče? Nije oholost da se lijepo čovjek obuče. Nije oholost da insan ima imetka, da ima lijepu kuću, stan ili auto, ukoliko ga to ne udalje od Allaha. Oholost je, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, odbijanje istine kad ti neko istinu govori i ponižavanje ljudi. Oholost je kad insan čovjeka pored sebe ne smatra insanom. Kad se smatra vrednijim, boljim zato što je na poziciji, što je na položaju, što je stariji, zato što ima više imetka, zato što ima mogućnost da nešto ti u tvom životu promijeni. I ako on to zloupotrebljava na način da te ucjenjuje, da te ušaci drži, da te uslovljava s nečim, to je već jedna forma oholosti. A taj virus oholosti je opasniji od virusa koji je oko nas, iako se moramo od korone čuvati. Hoću da kažem da je izuzetno bitno da u vremenu kad pričamo o fizičkoj bolesti, o virusu koji je oko nas, prisutan na našem društvu, ne zaboravimo na virus koji je puno opasniji i dugoročne su njegove posljedice, a to je virus koji nagriza naša srca. Zavidnost, oholost, mržnja, loš ahlak općenito. Najbolji lijek za ove viruse koji su zapravo znak bolesti srce, sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer upamtimo, nemoguće vezati se za Allahovog poslanika, za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a da ponašanje tog insana ne bude plemenito i posebno. Nešto nije iskreno u našoj priči da volimo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako se to ne odrazi na naše ponašanje. Nešto nije iskreno. Možemo li pogriješiti? Možemo. Ali ako je konstanta nešto što je negativno, ako je konstanta negativno ponašanje, ako je konstanta loš ahlak, ako je konstanta zavidnost, oholost i svaka druga duhovna bolest, a u isto vrijeme govorim da volim Allahovog poslanika, nešto nije iskreno u toj mojoj tvrdnji. Jer nemoguće Allahovog poslanika iskreno voljeti, a da ti Allah ne uzvrati sa tim da se to manifestira u tome ponašanju. Zato se ovdje okupljamo, družimo, evo sad ovako na virtualan način, makar da ostanemo u kontinuitetu našeg druženja kroz ove online halke, samo zato što želimo da istinski se vežemo za Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. I zbog toga nas je on naučio, Rasulullah, sallallahu alaihi ve sellem. I ovo zaista podsjećam i sebe i sve nas koji gledaju koliko je bitno gledati stvari pravim očima. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli. Ali vjeru daje samo onima koje zavoli. Allah daje i zdravlje, i pamet, i ljepotu, i bogatstvo, i metak. Dunjalčarima gospodar to daje. Gospodar to daje svim ljudima na svijetu, to može dati. Mnogobrojnim svojim stvorenjima. Međutim, istinsku vjeru i smirenost u srcu Allah daje samo onima koje on zavoli. A koga Allah zavoli? Zavoli one koji iskreno kucaju na vrata Allahove milosti.
Dakle, od tebe je trud, od tebe je prvi korak, od tebe je želja da živiš po Božjoj knjizi. Od tebe je želja da imaš Allahu zadovoljstvo. Od tebe je želja i žudnja da dođeš do dženneta, iskrena. Ne deklarativna, ne samo na riječima, ne samo radi smirivanja savjesti, nego iskrena želja, iskrena dova, u samoći svoje sobe, u samoći svog razmišljanja, Allahu oprosti mi, ti si moj stvoritelj, ja sam tvoje stvorenje, ti znaš moje slabosti, Allahu pomozi mi, da li si zadovoljan, vodi me putem svoga zadovoljstva. Kad to bude iskreno bilo, Allah onda na takvog insana spusti svoju ljubav. A kad Allah svoju ljubav na nekog insana spusti, onda takav insan dobije smirenost u svome srcu, koja se ni sa čim drugim dunjalučki ne može platiti. I zato iskreni vjernik onaj koji ima Allaha i on ne pati kada bi sav dunjalk izgubio. On ne pati jer zna da ima gospodara koji dunjalk stvorio. I s druge strane, takav vjernik je iskreni vjernik onaj koji kada bi mu čitav dunjalk davo, a da Allaha izgubi, on na to ne bi pristao. Jer zna koga je stvorio, zna koga u životu održava i zna kome će se vratiti nakon što prolaznog dunjalka ode. Svjestan je svoga početka i svoga kraja. E ta spoznaja je nešto što se ni sa čim dunjaličkim plat ne može. Jer dunjala, da živiš 50 godina, da živiš 100 godina, da živiš 1000 godina, da živiš do sudnjeg dana, kraj će doći. Ako Allahu zadovoljstvo insan ne zadobije u tom prolaznom životu, šta mu dunjaluk vrijedi? I zato nas Resulullah uči ti najvrednijim stvarima, to je da uvijek stvari gledamo očima dina, da gledamo mjerilima koja su ispravna i iskrena, a to je da čuvamo svoju iskrenu vjeru u našim srcima. Molim gospodara da nas na tom putu pomogni. Sunnet Allahovog poslanika nas čuva od duhovnih bolesti, od ovih virusa, i čuvajmo sunnet Allahovog poslanika. Donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Probajte da u jednom danu proučite 100, 200, 300 salavata, koliko nađete vremena i veze, srčane veze sa Allahovim poslanikom, osjetit ćete razliku u svome danu. Osjetit ćete razliku u svome životu. Ja znam ljude koji su se od duhovnih problema izliječili nakon što su ojačali duhovnu vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I zato ono što smo kazali, vezanje za Allahovog poslanika, za njegov sunnet, rješavamo se duhovnih bolesti. A nemoguće, ako smo iskreni u tom vezanju, da nas gospodar ne počasti, da se to ne odrazi u našem ponašanju. Gospodara, molimo da nas na tom putu pomogne, da nam iskrenu vjeru u naša srca dadne i da koboda nas Božji poslanik, alejhi selam, sretne na sudnjem danu i prepozna kao istinske sledbenike svoga umeta. I zato evo čitamo hadise iz zbirke imama Buharije, da proučimo Fatihu ili dovu pred dušu imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Došli smo do poglavlja koje glasi Bab ette šehud fil ula, poglavlje koje govori o tome da se sjedi i uči na prvom namaskom sjedenju. Dakle, da je u namazu, prošli put smo govorili o tešehudu, o tome kako forma namaza čitavog izgleda. Sada imam Buharija ovdje navodi poglavlje koji govori o tome, otprilike o nekim momentima koji su vezani za sjedjenje tešehud na namazu. Pa hadis je 830. glasi ovako: Hadesena Kutejbe ibn Sa'id kale hadesena Bekane an Džafer ibn Rabijate anil Arađ an Abdillah ibn Malik ibn Buhajnete kale. Pričao nam je Kutejbe ibn Sa'id, njemu je Bekr prenosio od Džafer ibn Rabija, ono od Eaređa, a ovaj od Abdullaha ibn Malika ibn Buhajne, da je rekao, dakle, ovaj lanac sened uvijek smo kazali, spominjemo zbog bereketa ljudi koji su očima svojim gledali Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže se nekada da su prve generacije muslimana kada bi vodile neke ratove, kada bi jednostavno bili na putu, na Allahovom putu i kada bi širili istinu do mjesta koja za istinu nisu znala, imali bi običaj vojskovođe da kažu neka idu u prve redove oni koji su gledali svojim očima Allahovog poslanika. A kaže ako nema takvi, kaže neka onda idu u prve redove oni koji su gledali one koji su gledali Allahovog poslanika. Jer bereket je samo gledanje Allahovog poslanika koji je iskreno, u tome je bereket. I zato se spominje da je sultan Mehmed el-Fatih imao običaj, kaže, kada je krenuo u osvajanje Istanbula, Konstantinopolja, spominje se u nekim predajama i knjigama historije da je kazao neka u prve redove idu oni koji, kaže, nikada nisu propustili kindijskog sunneta. Svarno. Pa ste mi generalno, i kindijski sunnet je gajri mu ekede u smislu, nije pritvrđen i Allahov poslanik ga je klanjao, nego mi imamo naviku da ga uglavnom većina ljudi izbjegava subhanallah, osim kad dođu u džamiju ili kada je veći džemat u pitanju. Ali hoću da kažem, imate ljudi koji su toliko se vezali za sunnet Allahov poslanika, da njihovo srce boli kada bilo što od sunneta Allahov poslanika ostavi, što je suštinski sunnet. I naravno, sa takvim ljudima pobjeda mora doći. Jer on je srce svoje odgojio da mu je stil života Allahovog poslanika smisao njegovog života.
Na čemu smo mi srca svoje odgojili? Većina nas kao uzore uzima neke, pogledajte ljudi, društvo oko nas, onda kažu, a kako je on uspio nešto, mogu bi ja tako? A mjerilo mu postane što je on sa svojim nemoralnim ponašanjem, sa svojim postupcima, sa svojim relacijama, koje nisu možda legalni dozvoljene, uspio da dođe do dunjaličke neke pozicije i položaje. I onda on njega uzima za uzora. I zbog toga što mu ljudi postaju uzori, on je spreman da izgubi najljepšeg uzora Allahovog poslanika. I zato družimo se i čuvajmo se uz ljude koji zaista istinski vole i slijede Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mogu li pogriješiti? Mogu. Jer zadnji bezgriješni ne pogreši masum je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, što god smo mi bliže ljudima koji više vole Allahovog poslanika, i naša će ljubav porasti. Jedna od najdražih mene lično scena je kad sam gledao jedno arapsko predavanje, jednu emisiju javljanje uživo i nazvao je neki čovjek. Da kažem, čovjek je obični, da kao prosječan musliman u smislu, dakle, nije alim, nije učenjak, nije poznat, da naravno, kod Allaha je velika ko Bog da. I zove ovoga učitelja i kaže, učitelju, šehe Efendi, samo da te proučim dovu i da te zahvalim. Ti si, kaže, razlog zašto se u mome srcu povećala ljubav prema Allahom poslaniku, sallallahu alaihi veselam. Ovaj šehe kaže, tako mi gospodara, da mi neko dunjaluk dadne, ne bi me učinilo više sretnim nego ovo što si mi ti sada rekao. E to su te stvari koje imaju nematerijalnu dimenziju. I materijalno jeste bitno, moramo se boriti, moramo živjeti, ali uvijek upamtimo, nematerijalno čovjeka čini sretnim. Materijalno trebaš imati, trebaš zarađivati na halal način, bori se, radi, idi naprijed, razvijaj se, ulaži u sebe, u svoje znanje, vještine, karijeru. Ali nematerijalno ono što će te sretnim učiniti. Jer ako u jednom trenutku, u dolasku do materijalnih vrijednosti, pogaziš nematerijalne vrijednosti i principe vjeri, nikada ti sreću neće donijeti ovo materijalno da ti dunjaluk ljudi dadnu čitav. Jer to je Allahov zakon. Ne možeš se ti isprljati na putu do svoga cilja i očekivati da kada dođeš do cilja imaš čisto srce. Ne, moraš jednostavno voditi računa. Čisti ciljevi, čiste metode. To je sunnet poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Jer u zabludu upadaju ljudi koji kažu, ja ću samo sad malo, malo ću ja sad varat na ispitima, pa ću ja poslije biti pošten profesor ili pošten radnik. Pa ću ja malo sada varati svoga šefa, pa ću ja poslije da to vratim negdje. Kad jednom pristaniš da malo prevariš, da malo slažeš, da malo uzmiješ, to je krug i to je začarani lanac i začarani krug iz kojeg vrlo teško insan može izaći. Osim kad mu se gospodar smiluje da prizna svoje greške, da ljudima hakove vrati, ali većina ljudi kad uđe u to šetenovo kolo, teško iz toga izlazi. I u tom kontekstu, dakle, je bitno da čuvamo ovu istinsku vezu sa poslanikom, sallallahu alaihi sallam, kroz ovo spominjanje dobrih Allahovih robova. Zato ovaj sened i čitamo i spominjemo. I sad se prenosi, dakle, od Ibn Buhajni da je kazao, salla bina Rasulullah, sallallahu alaihi sallam, klanjao nam je namaz Rasulullah, sallallahu alaihi sallam, el zuhr, dakle, podne nam je predvodio, fa qame wa alaihi džulusun, pa je ustao, a trebao da sjedi. Dakle, drugi rekat je bio i on odjednom ustane. A trebao da ostane da sjedi nakon drugog rekata na prvom sjedenju. Razumijemo se. Falamma kana fi akhir salatihi sajada sajdatayn wa huwa jalis. Pa kad je bio na kraju svoga namaza, on je kaže obavio dvije sejdde dok je sjedio. Što je ono što mi u stvari zovemo kako? Sehvi sejdda. Dakle, ovaj nas hadis podučava, ima raznih mišljenja. Neki učenjaci kažu da je prvo sjedenje vađib, neki učenjaci kažu da nije. Po našem hanefijskom mezhebu, prvo sjedenje u namazu je obavezno, odnosno vađib. Nije rukn namaza, nije da kažem nešto bez čega nema namaza, ali je vađib obaveza u smislu da kad se obavi namaz je potpun. Ako se ne obavi, to se nadoknadi kako? Ovako kao što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uradio, na način da je obavio sehvi seždu. Sehvi sežda se obavlja kako? Tako što kada čovjek koji završi, ako je propustio jedan od namazskih vađiba, u našem hanefijskom mezhebu se spominje njih 18, lako je do njih doći na internetu i u knjigama fikha, da ih sada ne spominjemo sve ovdje, ali onaj ko propusti namazski vađib, sjeti se u toku namaza, jedan od namazskih vađiba je ovo sjedenje, i učenje tehijatu na sjedenju, i sjeti se neko da nije sjedio na prvom sjedenju, dakle, sjeti se da nije proučio tehijatu, šta će uraditi, će li prekidati namaz? Ne, obavit će namaz do kraja, onda nakon toga, kad preda selam na desnu stranu, onda će uraditi jednu seđdu, pa drugu seđdu, i onda opet proučiti sve iz početka na sjedenju, tehijatu, salavate, dovu, predati selam, nakon toga, ko Bog da, on je ispravio tu svoju, da kažem, grešku u namazu, jer se namazki vađibi, ukoliko su propušteni, mogu ispraviti, korigovati, dopuniti sa sehvi seđdom, kao što nas je naučio poslanik, sallallahu alaihi ve sellem. Ovo je fiksko pravilo i poznato, jednostavno, ali ovdje hoću samo jednu poruku iz ovoga hadisa i sa tim ćemo zaključiti. Prva stvar, gledajte ovo, braćo i sestre.
greška je moguća bila Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Grijeh nije. Allah ga je grijeha sačuva, ali greška, nešto što je odlika da si insan, nešto što je, hajde kažem, u tehničkom jednom smislu moguće svakom čovjeku da se desi. Nešto što nije direktno vezano za vahij, za objavu, nego greška. Znak da si insan, da zaboraviš. To se Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dešavalo. I zato kad vidite da je greška moguća bila Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam, nemojte osuđivati ljude oko vas koji grešku urade. Posebno roditelj, nemojte djecu osuđivati. Jer on tek ulazi i saznaje šta je to ovaj svijet. Tek se susreće sa izazovima života. Učitelji, nemojte osuđivati svoje učenike. Jer oni tek ulaze, da kažem, u korito života i razumijevanje koliko život izazova ima. Radnik ne smije da ugrožava i da ne smije poslodavac, odnosno direktor svoga radnika, da kritikuje kada griješi, osim na način da mu kaže da bi ga popravio. Hoće da kažem, trebamo razumijeti da je ljudski pogriješiti. Kad problem nastaje? Imate ljude koji kad pogriješe, to vidite da je to bilo, nije bilo zlonamjerno, bilo je ono dobronamjerno. Nije on to uradio iz zlobe, iz pakosti, da bi ti napravio spletku neku, nego uradio zato što je insan. Pa kao što je Rasulullah mogao da zaboravi na namazu, ono što je vađiv namaza, kako to da ti ne zaboraviš nešto, insan si. Ali problem je kad ima ljudi koji zlonamjerno su u svojim greškama. Vidiš da to više njegov način života. Počnete vrijeđati, to više nije jedno, dva put, tri put, nego vidiš da je to njegova konstanta. Počnete na neki način podcjenjivati. Počnete omalovažavati. I ne mora to biti riječima, nego to može da bude odnosno njegovim prema tebi. I onda nakon toga ti vidiš da to više nije greška koja je slučajna, nego to nešto što je način razmišljanja i života tog insana. I zato je ovdje uvijek savjet i preporuka. Ako mi učinimo grešku, priznajemo svoju grešku, kao što je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem priznao. Kako je priznao? Sa sehvi i seđdu. Dakle, priznaj svoju grešku. A s druge strane, kad ljudi čine greške prema nama, budimo otvorenog srca i razmišljajmo, ako je dobro namjerno, ako nije iza toga neka spletka, nije neka želja da me ponizi, nego insan. Halal, pređu preko toga. Ali kad vidiš da je neko zlonamjeran, kad vidiš da neko koristi tvoju dobrotu, kad vidiš da neko se igra sa tvojim emocijama, kad vidiš da neko ne želi da bude insan prema tebi, a očekuje da ti budeš insan prema njemu, to je već znak da ti moraš uraditi nešto da sačuvaš svoje dostojanstvo. I zato na Kur'an i Kerim tu daje smjernice i savjete kad te neko vrijeđa, kad ti neko wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah opisuje robove milostivog, svoje robove i kaže oni su kada i neznalice nešto kažu, kada im dobaci, kada se obraćaju njima, oni njima kažu selam. Dakle, obratiš mu se lijepo, poselamiš ga, ali na neki način ne pridaješ mu značaj, ne puštaš ga u svoj život. Ne ideš sa njim na kahve, ne dolazi ti on kući. Zašto? Zato što ti ne možeš srce svoje dati nekome ko te ne tretira dobronamjerno. A ako si iskren, Allah će ti pomoći da vidiš kakvi su ljudi oko tebe. I u drugom ajetu Allah kaže وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. Lijepo nekog izbjegavaj. Dakle, što je lijepo izbjegavanje? Ne prekidaš vezu s nekim, ali mu više ne daješ svoje vrijeme, ne daješ mu svoje srce, ne daješ mu ono što je kod tebe najvrednije, a to je tvoje biće, tvoj život, tvoje ideje, tvoje misli. I zato ovdje naučimo iz ovoga hadisa, moguće je pogriješiti, to je prirodno. S druge strane, kad mi pogriješimo, priznajmo, a druge ljude prema nama, vodimo računa da ne bismo bili od onih koji su zloupotrijebljeni, jer vjernik je, kaže Rasulullah, kejis, el mu'minu kejisun feltin, vjernik je oštruman pronicljiv. Ne može vjernik dopustiti da se neko igra sa njim. U drugom hadisu kaže, neće vjernika iz iste rupe dva po zmija da ujede. Zato što vjernik razmišlja, on jeste dobar, ali nije naivan. Problem našeg društva je što je društvo puno dobrih ljudi koji su dobrotu pretvorili u naivnost. I puno je društvo ljudi onih koji su pokvareni i tu svoju pokvarenost brane sa tim da treba biti dobar prema njima. I zato nas ovi hadisi uče da poredamo stvari u svome životu. Nemoguće ljudi učiniti zadovoljni sve. Hasanu al-Basriju dolaze neki ljudi i na njegovu kažu učenici, njegovi kaže, vidi šejh efendi, ima, kaže, učenika ovdje, ima ljudi koji dolaze na tvoja predavanja, kaže, samo da ti greške neke nađu. Slušaju te i dolaze na predavanje, samo da ti greške traže. A onda kaže Hasan al-Basri, taj velikan, kaže, šta ja, kaže, mogu sa tim? Ljudi nisu sa Allahom zadovoljni, kako da budu zadovoljni sa mnom? I to je suština. I zato nas, evo ovaj hadis uči, priznaj svoju grešku, priznaj svoj nedostatak, ispravi svoj namaz, ispravi svoj život. Dok priznaješ Allahu svoje slabosti, na dobrom si putu. Allah u namazu ostavio sehvi i seđdu da bi ti svoj namaz upotpunio. Allah u životu ostavio teubu da bi ti svoj dunjalički život upotpunio. Pa da ti Allah, ko Bog, da nadokradi svojim oprostom i džennetom na budućem svijetu. Problem je kad mi nismo spremni priznati svoje slabosti.
A pričamo o Allahovom poslaniku. Pričamo o sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Možda i salavate donosimo, ali iz ovih hadisa ne vidimo ništa više osim propisa u fiku i namazu. To je bitno, naučili smo propis. Ali više nam se od tog propisa kroz ove hadise govori. I zato za kraj samo jedan kuranski ajet koji hoću da za razmišljanje ovo do sljedećih halki ostavim našim slušaocima, braći i sestrama. Kao što Resulullah kroz ovaj hadis nas podučava, možeš ispraviti svoju grešku. U namazu si pogriješio, ali možeš ispraviti jer Allah je milostiv. Allah ostavlja priliku svakom robu svome. Možeš je ispraviti. Isto tako u životu možeš ispraviti svoje loše postupke, svoje greške koje su radi u smislu lošeg odabira društva, lošeg odabira, pa možda i bračnog druga, lošeg odabira nekih poteza u životu. Možeš to sve ispraviti. Allah ti otvara vrata svoje milosti. Nije nemoguće da sad ovoga trenutka kažeš ja više neću da živim ovim načinom života. Hoću da živim punim plućima. Hoću da Allahovo zadovoljstvo kuca u mome srcu, želja za tim. Hoću da idem, koračam ovim putem života smjelo i odvažno, zato što znam kome ću se vratiti. Dakle, možeš sad ispraviti sve svoje nedostatke. Allah ti otvara vrata svoje milosti. Za koga Allahova milost? Koji je to ajet? Inna rahmet Allahi qaribu minel muhsinin. E ovo je bitno da mi naučimo, mi koji klanjamo, koji postimo, koji zekat dajemo, koji Kur'an učimo. Allah u Kur'anu kaže, zaista je Allahova milost blizu koga? El muhsinin. Muhsinin su ljudi koji su na većem stepenu i od muslimana i od mu'mina. Muhsin je osoba koja Allaha obožava kao da ga vidi. Jer ako ne vidiš ti Allaha, Allah vidi tebe. Znači, Allahova milost je blizu koga? Onih ljudi koji se trude stalno imati Allaha na umu, koji se stalno trude biti u vezi sa Allahom. I zato je zaista bitno da podignemo svoje ambicije. Zaista je bitno da vjeru shvatimo kao način svoga života. Zaista je bitno da namaz shvatimo kao odgojno sredstvo za sve izazove koji nas čekaju kad iz namaza izađemo. Kad tako budemo razumjeli vjeru kao onu snagu, onaj motor za naše srce i naše duše koji nas podstiče da radimo dobro nakon što iz namaza izađemo, Allah će nas počastiti i otvoriti na vrata svakoga dobra. Ja molim Allah da nas pomogne da budemo od onih koji ispravljaju svoje greške, da nam gospodar dadne snagi, da mi svoje greške priznamo, da ne dopustimo da neko čineći greške prema nama nas zloupotrebi za svoje interese, da ne dopustimo da budemo od onih koji se iz Allahovog imena kriju i da budemo ako Bog od onih koji će srca svoja čuvati ljubav prema Allahovom poslaniku od svih onih virusa, duhovnih bolesti koje smo spomenuli. Zaista je najveća bolest biti daleko od Allaha. Molim gospodara da nas počasti da budemo blizu njemu i na ovom svijetu, da nas počasti da druge njemu približimo, da druge njemu zovemo i da nas on uzvišeni počasti svojim zadovoljstvom na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Amin, ja rabbel alemin.